Drage moje kolege iz Haba, vi pratite našu emisiju Gilja TV, moj ime je Stanković Ognjen, koordinator za posao. I da vidimo šta je to doktor, kako treba lečiti ljudi. Idemo. Hipoteka je oblik kredita u kojem nekretnine služe kao kolateral. Koristi se za kupovinu stambenog prostora i često se izvlači na duži rok. Bolovni nervni sistem cirkulacije ili bol u nervnom sistemu cirkulacije krvi. Bol u nervnom sistemu može biti povezan sa oboljenjima nervnog sistema koje nastaju kada su kičmena moždina ili mozak, kao i periferna nervna stabla i završeci oštećeni. Bolesti nervnog sistema mogu biti različitog porekla, vaskularne, infektivne, hronične, progresivne, nasledne ili traumatske. Najčešće i najopasnija su vaskularna oboljenja nervnog sistema koja mogu dovesti do invaliditeta ili smrti. Prehlade i upale grla. Obična prehlada je opšti, neformalni naziv za akutne respiratorne bolesti koje zahvataju gornje disajne puteve. Nazofarinks, nos, usta, ždrelo, larinks. Glavni simptomi prehlade su curenje iz nosa, začepljenost nosa, bol u grlo, kašalj, groznica, slabost i jeza. Vitamini i minerali. Vitamini su organska jedinjenja koje učestvuju u hemijskim reakcijama i metaboličkim procesima u telu. Podijeljeni su na rastvorljive u vodi i rastvorljive u mastima. Vitamini su neophodni za održavanje imunog sistema, veće nervne aktivnosti i metabolizma. Minerali su hemijski elementi koji obavljaju vitalne funkcije u telu, učestvuju u formiranju skeleta, neuronskih veza, acidobaznog i vodonog balansa, funkcionisanju endokrinog i nervnog sistema, aktivnosti mišića i kardiovaskularnog sistema. Imunitet. Imunitet je prirodna odbrana tela od infekcija. Ovo je sposobnost tela da se odupre raznim bolestima i štetnim uticajima okoline. Kosti i zglobovi cirkulacije ili cirkulacija krvi u kostima i zglobovima. Cirkulacija krvi u kostima i zglobovima igra važnu ulogu u održavanju zdravlja mišićno-skeletnog sistema. Osigurava zaštićenje tkivova kostiju i hrskavice korisnim supstancama i kiseonikom, što je neophodno za normalno funkcionisanje zglobova. Poremećaj cirkulacije krvi u zglobovima može dovesti do razvoja bolesti, kao što je artroza zbog degenerativno-distrofičnih promjena u strukturi zglobova. Uzroci poremećaja cirkulacije mogu biti različiti faktori, kao što su povrede metabolički, poremećaj, urođene anomalije, gojaznost, kardiovaskularne bolesti i druge patologije mišićno-skeletnog sistema. Hrana za bebe. Hrana za bebe je specijalizovani prehrambeni proizvod namijenjen deci od 0 do 6 godina i više koji zadovoljava fiziološke potrebe dečjeg organizma i ne šteti zdravlju. Hrana za bebe obuhvata, na primjer, prilagođene mlečne formule, komplementarnu hranu, mlečni proizvodi, povrće, voće, žitarice, meso ili riba, voće i pire za bebe i voće i povrće, konzervisanu hranu za bebe, kašice od suvog mlijeka. Kozmetika za bebe ili kozmetika za mališane. Za dečake možete koristiti kozmetiku za bebe kao što su tečni sapun, gelovi za kupanje, pene za kupanje, ulje za telo, krema za bebe, vlažne maramice i krema za pelene. Važno je odabrati hipoalergenu kozmetiku sa prirodnim sastojcima i bez boja alkohola i agresivnih mirisa. Dečja oprema. Dečja oprema obuhvata različite elemente za igralište i prostore za igru. Evo nekoliko primjera takve opreme. Sandbokes, vrteške, konopce, swing, slajdovi, tematske kompleksi za igru, zidovi za penjanje, trampolini, elementi igre, igrališta u prirodnom okruženju. To je bebi oprema. Dermokozmetika.
Dermokozmetika su kozmetički proizvodi sa izraženijim temperaturskim svojstvima u poređenju sa konvencionalnim proizvodima za kućnu negu kože. Dizajniran je da poboljša kvalitet kože, neguje je i spreči prevremeno starenje. Dermokozmetika sadrži biološki aktivne supstance u većim koncentracijama, pa da je brži i značajniji rezultat u poređenju sa konvencionalnom kozmetikom. Pre upotrebe detaljno poručiti uputstvo o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavjetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Ukoliko se svidjelo ovaj video na naš YouTube kanalu Apoteka, medicinska sestra i to stomatologu, stavite like i pišite komentare, kliknite na zvončić i subscribe na kanal, zapratite naš Facebook, Instagram, YouTube, TikTok i Twitter. A na sajtu ogiljatv.com ko želi da prijavi na web sajtu, link u opisu profila. Vidimo se!